Glava 18. I Jozafat, imajući veliko blago i slavu, oprijatelji se s Ahabom. I poslije nekoliko godina otide k Ahabu u Samariju. I nakla mu Ahab mnogo ovaca i volova i narodu koji bjaše s njim i nagovaraše ga da pođe na Ramot Galatski. I reče Ahab, car Izraelov, Jozafatu, caru Judinu, hoćeš li ići sa mnom na Ramot Galatski? A on reče, ja kao ti i narod moj kao tvoj narod, hoćemo s tobom na vojsku. Još reče Jozafat, caru Izraelovu, pitaj danas što će Gospod reći. Tada sazva car Izraelov proroke svoje, 400 ljudi, i reče im, hoćemo li ići na vojsku na Ramot Galatski ili ću se okaniti? A oni rekoše, idi, jer će ga Gospod dati u ruke caru. A Jozafat reče, ima li tu još koji prorok Gospodnji da ga pitamo? A car reče Jozafatu, ima još jedan čovjek preko kojega bismo mogli upitati Gospoda, ali ja mrzim nanj jer mi ne proriče dobra nego svakda zlo. To je Miheja, sin Jemlin. A Jozafat reče, neka car ne govori tako. Tada car Izraelov dozva jednoga dvoranina i reče mu, brže dovedi Miheju, sina Jemlina. A car Izraelov i Jozafat, car Judin, sjeđahu svaki na svom prijestolu, obučeni u carske haljine, sjeđahu na poljani kraj vrata samarijskih i svi proroci prorokovahu pred njima. I Sedecija, sin Hananin, načini sebi gvozdene rogove i reče, ovako veli Gospod, ovim ćeš bosti sirce dokle ih ne istrijebiš. Tako i svi proroci prorokovahu govoreći, idi na Ramot Galatski i bit ćeš srećan, jer će ga Gospod predati caru u ruke. A poslanik koji otide da dozove Miheju reče mu govore, evo proroci proriču svi jednim glasom dobro caru. Neka i tvoja riječ bude kao njihova i govori dobro. A Miheja reče, tako da je živ Gospod, govorit ću ono što reče Gospod Bog moj. I kad dođe k caru, reče mu car, Miheja, hoćemo li ići na vojsku na Ramot Galatski ili ću se okaniti? A on reče, idite, bit ćete srećni i daće vam se u ruke. A car mu reče, koliko ću te puta zaklinjati da mi ne govoriš nego istinu u ime Gospodnje? Tada reče, vidio sam sav narod Izraelov razasut po planinama kao ovce koje nemaju pastira, jer reče Gospod, ovi nemaju gospodara, neka se vrate svak svojoj kući s mirom. Tada reče car Izraelov Jozafatu, nijesam li ti rekao da mi neće prorokovati dobra nego zlo? A Miheja reče, zato čujte riječ Gospodnju. Vidjeh Gospoda gdje sjedi na prijestolu svom, a sva vojska nebeska stajaše mu s desne i s lijeve strane. I Gospod reče, ko će prevariti Ahaba cara Izraelova da otide i padne kod Ramota Galatskoga? Još reče, jedan reče ovo, a drugi ono. Tada iziđe jedan duh i stavši pred Gospoda reče, ja ću ga prevariti. A Gospod mu reče, kako? Odgovori, izići ću i bit ću lažljiv duh u ustima svih proroka njegovih. A Gospod mu reče, prevarit ćeš ga i nadvladat ćeš, idi i učini tako. Zato sada eto Gospod je metnuo lažljiv duh u usta tim prorocima tvojim, a Gospod je izrekao zlo pote. Tada pristupi Sedecija, sin Hananin, i udari Miheju po obrazu govoreći, kojim je putem otišao duh Gospodnji od mene da govori s tobom? A Miheja mu reče, eto vidjet ćeš u onaj dan kad otideš u najtajniju klijet da se sakriješ. Tada car Izraelov reče, uhvatite Miheju i odvedite ga k Amonu zapovjedniku gradskom i k Joasu sinu carevu i recite im, ovako veli car, metnite ovoga u tamnicu i dajite mu pomalo hljeba i pomalo vode dokle se ne vratim u miru. A Miheja reče, ako se vratiš u miru, nije Gospod govorio preko mene. Još reče, čujte svi narodi. I otide car Izraelov s Jozafatom carem Judinim na Ramot Galatski. I reče car Izraelov Jozafatu, ja ću se preobući kad pođem u boj, a ti obuci svoje odijelo. I preobuče se car Izraelov i otidoše u boj. A car Sirski zapovjedi vojvodama od kola svojih govoreći, ne udarajte ni na maloga ni na velikoga, nego na samoga cara Izraelova.
Ali kad vojvode od kola vidješe Jozafata, rekoše, to je car Izraelov, i okrenuše se nanj da udare. Ali Jozafat povika i Gospod mu pomože i odvrati ih Bog od njega. Jer vidjevši vojvode od kola da nije car Izraelov, odstupiše od njega. A jedan zastrijeli iz luka na sunce i ustrijeli cara Izraelova gdje prestaje oklop. A on reče svojemu vozaču, savi rukom svojom i izvezi me iz boja jer sam ranjen. I boj bit žestok onoga dana, a car Izraelov zaosta na kolima svojim prema Sircima do večera i umrije o sunčanom zalazu.